Tokom protekla 24 sata pomoć lekara potražilo je 136 sugrađana, pa je prvi dan u novoj zgradi protekao radno za lekare Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Prema rečima direktora Zavoda Aleksandra Kličkovića, ovo je prva zgrada namenski građena za potrebe hitne pomoći u Srbiji i u potpunosti je prilagođena radu lekarskih ekipa, što će omogućiti brže zbrinjavanje pacijenata. Pa svakako da su ljudi raspoloženi, oduševljeni, s obzirom da sada koristimo daleko veći prostor nego koji smo koristili do sada i da ima mnogo više komfora i za zaposlene, a naravno i za naše pacijente. Tokom jučerašnjeg dana premeštena je i kompletna oprema zavoda iz stare zgrade na novu lokaciju, kao i centrala sa brojem 194, što prema rečima Kličkovića nije uticalo na rad lekarskih ekipa u dnevnoj smeni. U toku dnevne smene izvršili smo prebacivanje zdravstvene službe iz prostorija iz Majovine 32 u novu zgradu u ulicu Slobode bez broja. Tačno u podne smo dispečera i lekara na prijemu prebacili u nove prostorije. Telefoni 194 su funkcionisali bez problema i naši sugrađani nisu ni primetili da se nešto umeđu vremenu desilo, s obzirom da su ekipe nesmetano radile i obavljale svoj posao. Tokom protekle noći o zdravlju Kragujevčana je kao i obično brinulo 5 mobilnih ekipa hitne pomoći, jedan lekar u ordinaciji za odrasle kome se za pomoć obratilo 60 pacijenata i jedan pedijatar koji je zbrinuo 17 mališana. Za pomoć su se mahom javljali hronični bolesnici, srčani i asmatičari, bilo i kolapsa na javnim mestima, a zabeležen je i jedan slučaj ujeda zmije u naselju Aerodrom.